Evo nas ponovo smo u areni Gradiška, Lav Premium Futsal turnir Arena 2022. Pratimo meč između ekipa Mehanizmi B i Tapetarija Nikolić u okviru radničkih igara. Već ranije su odigrani susreti u ovoj konkurenciji. Udruženje fudbalskih sudija savladalo ekipu Carina, granični prijelaz Gradiška. 2-1 Elektrokrajina Gradiška je bila bolja od ekipe Šumskog gazdinstva Gradiška rezultatom 2-0. Za ovaj meč dobili smo, naravno imali smo i za prošli meč, ali za ovaj meč imamo sastave. Za ekipu Mehanizmi B igraju Babić, Kodić, Makitan, Šujica, Šetkić, Stijaković, Ilišević, Nezić i Savković. Dok za ekipu Tapetarija Nikolić igraju Dardić, Krstanović, Plisnić, Nikolić, Gašić, Babić, Čehajić i Trivunović. U konkurenciji radničkih igara igra se 5 plus 1 mali fudbal, dva poluvremena po 12 minuta i u ovoj konkurenciji su izvučeni parovi prije dva dana, 7 grupa po 3 ekipe. Ovo je grupa C, zajedno s ove dvije ekipe, u ovoj grupi ekipa Iron Product. U grupi A, Udruženje fudbalskih sudija, Gradskog fudbalskog saveza Gradiška, Sudska policija i Carina Gradiško, grupi B, Prosvjeta Gradiška, Šumsko gazdinstvo Gradiška i ZP Elektrokrajina Gradiško, grupi C, to smo već rekli, to je ova grupa. U grupi D, Prima, ISG, 1-0 za ekipu Mehanizmi B, pogodio je Stijaković sa brojem 8. Igrači u crnim dresovima, ekipa Mehanizmi B. Strilac je Vladimir Stijaković. Šansa na drugoj strani, možda da se dođe do izjednačenja, ništa. U grupi je policijska uprava Gradiška, Gradska uprava Gradiška i Tikt Manufaktura. U grupi je FPMP Jelšingrad, Centrum 3 i Organika. I u grupi G Špediter Gradiška, Hakadeš i Pumpa Gije Gradiška. Još jedan susret u konkurenciji radničkih igara. Igra se nakon seniorskog meča između Kozare i 4 plus 1 tačka Babić. I to meč između ekipa Prima ISG i SD Medicinar. U crnim dresovima ekipa Mehanizmi B, pod lopte igrači u bijelim dresovima sa brojem 13, Trivunović, Nikolić, daleko ispucao loptu Nikolić, Stijaković, pritisak Krstanovića, dobro, prošao je dvojicu igrača Stijaković, Nezić, greška Nežića, Krstanović, prekršaj nad Krstanovićem, a drugi prekršaj ekipe Mehanizmi B, Plisnić, ušao je na drugu stranu posjetiti Krstanovića. Ponovo Vladimir Stijaković, jedini strijelac na ovom meču. Stijaković, dobra lopta Stijakovića, Savković, lijepo su izigrali odbranu, međutim udarac Šujice zaustavio je golman Dardić. Dobra kombinacija, Šujica imao udarac, ali Dardić je zaustavio njegov udarac. Greška igrača u bijelim dresovima, ponovo lopta za crne. Šujica, Stijaković. Ide lopta ponovo na poziciju pivota. Brojem 11 Savković, nazad lopta ka Šujici. Golman Sergej Dardić je na golu ekipe Tapetarija Nikolić, greška. Greška u odbrani. Sa trojicom se bori Savković, iznudio je aut za svoju ekipu, ipak ne.
Izašao je. Izašao je Vladimir Savković. Plisnić. Okliznuo se Čehajić, udarac Krstanovića, lopta odlazi pored gola. Miodrag Babić na golu ekipe Mehanizmi B. Stijaković. Još jedna izgubljena lopta. Plisnić u sredinu, ima dosta prostora na desnoj strani. Nije vidio Krstanović, nazad lopta Plisnić, pa ponovo Trivunović. Plisnić, Čehajić, Trivunović. Bori se Trivunović sa dvojicom, nema snage da prođe dvojicu igrača. Trivunović, Plisnić. Ide lopta u peterac, a Babić ispred Krstanovića. Poziva Stijaković Šujicu da priđe bliže toj lopti, izgubljena lopta. Evo prilike, pokušaj Krstanovića. Na kraju njegov udarac zaustavio je Šujica. Korner sa lijeve strane, Krstanović. Ponovo lopta ka Krstanoviću. Nije to bila dobra kombinacija sa Plisnićem. Pomalo da se Krstanović izbori za loptu. U ovakvim susretima jedan dobar potez može odlučiti. Ovo je odlična lopta Nezića na drugu stranu. Plisnić. Plisnić, u kaznenom prostoru je bio Krstanović, samo lopta do Babića. Bijeli su pritisnuli crne u posljednjih nekoliko sekundi. Savković, Stijaković, Stijaković, samo do protivničkih igrača. Za brojem 10 je bio Čehajić, je zaustavio njegovu loptu, 3-2. Idu crni 3-2, na kraju najgore rješenje Iliševića. Pokušaju udarcem sa distance vrhom svoje patike. Lopta je otišla pored gola. Osam minuta, 35 sekundi. Udarac Kodića. Duel dvije dvojke na ovom meču. Kodić i Krstanović. Nezić. Odlično ostavljena lopta. Kodiću izblokiran je njegov pokušaj. Biće korner za ekipu Mehanizmi B. Udarac Savkovića brani Dardić, nema kontra napada, ponovo lopta kod Savkovića, ali nema nikog da isprati ovu akciju. Stijaković. Stijaković brani Dardić, za sada najbolji pojedinac ekipe Tapetarija Nikolić. Trivunović. Greška Trivunovića, prilika da ekipa Mehanizmi B organizuje još jednu akciju. Kodić, dosta je prostora na lijevoj strani, Stijaković. Stijaković, nije dobra bila poprečna lopta, presjekao je Plisnić. Ponovo Plisnić, ali čuva svoju odbranu Vladimir Stijaković. Izgubljena lopta, evo prilike Plisnić, ne stiže
sjajno u defanzivi igra Vladimir Stijaković, pored toga što je postigao jedan gol odlično. Igra, što bi se fudbalski rečeno reklo, na poziciji zadnjeg veznog, ali ovdje igra na poziciji posljednjeg igrača odbrane, presjeca sve te lopte od ekipe Tapetarije. Nikolić, pokušaj Nikolića, visoko preko gola. Izlazi iz igre Savković. U igri je Makitan. Ilišević. Greška Iliševića. Do golmana Babića. Babić. Umalo da to stigne. Do Makitana. Posljednjih 60 sekundi u ovom prvom poluvremenu u susretu u konkurenciji radničkih igara. Mehanizmi B, Tapetarija, Nikolić trenutno 1-0. Nezić. Stijaković. Makitan sam je na drugoj strani. Ilišević, odbranio je Dardić. Odbranio je Dardić. Iznosi loptu Čehajić, na drugoj strani Krstanović. Ali ponovo je tu Vladimir Stijaković. Prvo ime susreta uz sa druge strane Dardića golmana. Nezić, greška Nezića. Plisnić. Plisnić, Krstanović, pokušaj duplog pasa. Nezić, 5 sekundi, nema više vremena nakon prvog poluvremena. Radničke igre, Mehanizmi B, Tapetarija, Nikolić, rezultat 1-0, jedini gol je postigao Vladimir Stijaković. Stijaković je bio i najbolji pojedinac meča, uspješno je zaustavljao sve napade ekipe Tapetarije, Nikolić. S druge strane treba izdvojiti golmana Dardića, koji je odbranio nekoliko izglednih šansi za ekipe Mehanizmi B. Sledi nam drugo poluvrijeme. Utakmice između ekipa Mehanizmi B i Tapetarija Nikolić. Nakon prvih 12 minuta rezultat je 1-0. Počinje drugo poluvrijeme meča između ekipa Mehanizmi B i Tapetarija Nikolić. Ekipa 4+1.2 odustala od takmičenja, tako da naredni meč gledat ćemo između ekipa Kozara. Ne znam da li ste čuli našeg kolegu Kalinca, ali ekipa 4+1.ba je odustala od daljeg takmičenja, tako da u narednom susretu gledamo meč između KMF-a Kozare i ekipe Tapetarije Matić, ono što je bilo planirano za posljednji susret dana, iako taj meč nismo imali u planu da prenosimo, ipak ćemo prenositi, ali obje ekipe su izborile plasman u dalji tok takmičenja, dok ekipa 4+1.ba je završila svoj nastup na futsal turniru Arena 2022. Mi gledamo meč radničkih igara između ekipa Mehanizmi B i Tapetarija Nikolić. Nakon prvih 13 minuta, sada je već prošao jedan minut u drugom poluvremenu, ekipa Mehanizmi B golom Vladimira Stijakovića vodi sa 1-0. Evo šanse za igrače u bijelim dresovima, Tapetarija Nikolić, pokušaj Krstanovića, ostaje 1-0. Izašli su visoko u drugom poluvremenu igrači Tapetarije Nikolić. Čehajić, udarac Čehajića, ponovo Stijaković, bit će korner za bijele. Više prilika u ovom drugom poluvremenu nego što su u prvom stvorili igrači Tapetarije Nikolić. Ponovo sam je tu Čehajić, ne može pored Stijakovića. Dribling Trivunovića, Krstanović. Pokušao je da okrene svog čuvara Krstanović. Savković. Izgubljena lopta, Krstanović. Gubi loptu i Krstanović, Nezić. Evo Nezića. Tu je Dardić, prvo ime ekipe Tapetarije Nikolić u prvom poluvremenu. Out
za mehanizme B, Savković, Stijaković. Centar šut Stijaković, a nema prekršaja, 2-0 za ekipu. Mehanizmi B pogodio je Šetkić. Šetkić 2-0. I još jednom Stijaković je učestvovao u ovom golu. Dejan s brojem 5, Dejan Šetkić zakačio loptu nakon centar šuta Vladimira Stijakovića. Asistencija i gol Stijakovića, odlična defanziva. Prvo ime susreta svakako. Prilike za udarac. Čehajić je šutirao, izblokiran je njegov udarac. Trivunović. Trivunović ne može kroz dvojicu. Ponovo Stameni Stijaković kao jap stam u odbrani. I tako je pokazao i u ovom duelu Stijaković. Ostao je ležati jedan fudbaler u bijelim dresovima. U bijelom dresu. Time out, zaustavit će se vrijeme. Nakon duela sa Stijakovićem, Plisnić je ostao ležati, ali nastavit će susret. Lukavo je to bilo, ali nije dobro glavom zahvatio Krstanović. Šansa za kontra napad, jedu igrači u crnim dresovima, 3-0 za ekipu, mehanizmi B. Desetka, Nezić. Daniel Nezić. Sedamnaesti minut susreta. Povećali su prednost u drugom poluvremenu igrači u crnim dresovima. Sasvim zasluženo. Krstanović. Evo presječene lopte. Ovo ipak nije moglo ući. Lišević je pokušao vrhom patike šutirati sa centra igrališta. Morat će se vratiti Dardić u svoj peterac. Ide i Dardić u napad, nema više šta izgubiti igrači. Tapetarije Nikolić sa 6 igrača kreću u napad. Ovo je 5+1. Na drugoj strani udarac Trivunovića brani Babić. Babić, ne stiže lopta do Nikolića. Sedamnaest, 30 na semaforu, 3-0 za ekipu, mehanizmi B. Golovima Stijakovića, Šetkića i Nezića. 6,5 minuta do kraja. Savković. Udarac brani Dardić, šansa na drugu stranu. Trivunović. Poželi se ovdje pogoda Krstanovića. Lijep pogoda Krstanovića, smanjen je rezultat na 3-1. Tapetarija Nikolić smanjuje na 3-1, dobio je aplauz arene. Gradiška Nikolić. Sada Stijaković, još jedan udarac Stijakovića, brani Dardić. Siniša Nikolić, strijelac za tapetariju Nikolić. Ovo je već bilo nerezonski, ali još jedna lopta za crne. Nezić. Dobro je primirio Savković. Odlična akcija, 4-1 Ilišević. Ilišević, 4-1. Miloš Ilišević,
Kratko je tinjala nada ekipe Tapetarije Nikolić da se može vratiti. 4-1, ponovo plus 3 za crne. Plisnić ka Nikoliću. Evo, još jedne dobre akcije. Savković ka Nežiću. Pored gola bit će lopta za golmana Dardića. Krstanović. Pa akcija Plestić na drugoj strani je Čehajić. Tapetarija Nikolić smanjuje 4-2. Pogodak Čehajića. Nihad Čehajić upisao se u strijelce. Ponovo su igrači Tapetarije Nikolić stigli na minus 2. 3 minute do kraja susreta. Čehajić. Može li do iznenađenja, ponovo je pokušao Krstanović kao malo prije što je pogodio petom. Ovaj put na mjestu Babić. Dardić. Lopta Dardića ka Nikoliću. Stijaković. Evo šanse da se još smanji rezultat. Babić. Ne prolazi ta lopta do Čehajića. Bori se za nju Čehajić. Nihad Čehajić. Aut za crne. Oduzeo loptu Plistić. Udarac Plistića pored gola. Ovo samo malo bliže da je išlo, bio bi gol večeri Plisnić, ali ostaje 4-2. Stijaković. Čuvaju vrijeme fudbaleri ekipe Mehanizmi B. Stijaković. Evo prostora za udarac, šutira Ilišević. Dobra kombinacija. Na prvu je odbranio Dardić. Drugi put odlazi preko gola. Duga lopta Dardića. I ovo je bilo blizu. Opasan je Krstanović. U vrhu napada. Pivotira gore. Jednu akciju iskoristio. Malo mu treba da postigne gol Stefan Krstanović. Ponovo lopta kod golmana Dardića. Traži se Krstanović. Do kraja utakmice još 1 minut. 60 sekundi do kraja susreta. U okviru radničkih igara. Meč prvog kola grupa B. Mehanizmi B. Tapetarija Nikolić. 4-2 je rezultat. Prolazi vrijeme, mislim da više nema nade za ekipu u bijelim dresovima. Da, može doći do izjednačenja, duga lopta Stijakovića. Trivunović, 15 sekundi do kraja, Trivunović ka Krstanoviću. Stijaković pokazuje zašto je igrač ovog meča. Posljednjih 5 sekundi
imali vremena za još jedan udarac. Nema gola, ekipa Mehanizmi B sa 4-2 savladala ekipu Tapetarije Nikolić. Golovima Stijakovića, Šetkića, Nezića i Iliševića. Sa druge strane, strijelci su bili Stefan Krstanović i Nihad Čehajić.